za fantastičan pogodak ovdje u turniru Prvenstva. Pa evo, uspjeli smo da dobijemo nakon produžetka, iako smo imali dosta padova i oscilacija u igri, ali uspjeli smo na kraju da se izborimo sa tim i da u ovom produžetku da popravimo tu odbranu još, da dignemo na viši nivo onako kako igramo cijele sezone i uspjeli smo da i savladamo u produžetku. Bravo, bravo, bravo! Bravo, bravo!